أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دوبه؟ شتا سو تو دوبه؟ دوبه سو ناشه مولبه سوه موغوچيم الله جل شانه. سوه موغوچي الله جل شانه ناس چوje, vidi i zna za nas u svakome momentu. Kada učimo dove? Dove učimo u svakoj prilici, a posebno kada klanjamo, na kraju namaza, na posljednjem sjedenju, poslije salavata. Još jednom, dove učimo u svakoj prilici, a posebno kada klanjamo, na kraju namaza, na posljednjem sjedenju, poslije salavata. Kako glase dove? Rabbena atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaban nar. Rabbena gfirli vali valideje, valil mu'minine jevme jekumul hisab. Još jednom zajedno. Rabbena atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaban nar. Rabbena gfirli vali valideje, valil mu'minine jevme jekumul hisab. Ponovimo još jednom zajedno. Rabbena atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaban nar. Rabbena gfirli vali valideje, valil mu'minine jevme jekumul hisab. Kako glasi prijevod dova? Gospodaru naš, daj nam dobro i na ovom i na onom svijetu i sačuvaj nas patnje u džehennemu. Gospodaru naš, oprosti meni i mojim roditeljima i svim vjernicima na sudnjem danu. Još jednom zajedno. Gospodaru naš, daj nam dobro i na ovom i na onom svijetu i sačuvaj nas patnje u džehennemu. Gospodaru naš, oprosti meni i mojim roditeljima i svim vjernicima na sudnjem danu. Da se podsjetimo i ponovimo. Prouči etehijatu i lijepe riječi iskaži uzvišenom Allahu. Prouči salavate i pošalji blagoslove Muhammedu alejhisselam. Prouči dove i molbe uputi svemogućem Allahu. Dova djece male. Moj Allahu, tebi hvala. Mole ti se djeca mala. Primi naše dove, Bože. Ti si onaj što sve može. Ponovimo kroz pitanja. Šta su to dove? Dove su naše molbe svemogućim Allahu Đalešanuhu. Svemogući Allah Đalešanuhu nas čuje, vidi i zna za nas u svakome momentu. Kada učimo dove? Dove učimo u svakoj prilici, a posebno kada klanjamo, na kraju namaza, na posljednjem sjedenju, poslije salavata. Kako glase dove? Rabbena atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaban nar. Rabbena gfirli vali valideje valil mu'minine jevme jekumul hisab. Kako glasi prijevod dova? Gospodaru naš, daj nam dobro i na ovom i na onom svijetu i sačuvaj nas patnje u džehennemu. Gospodaru naš, oprosti meni i mojim roditeljima i svim vjernicima na sudnjem danu. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.